Policija Republike Srpske i kantona Sarajevo jutro se upala u redakciju portala Kliks.ba. Novinarima su zabranili rad, a dio novinara, urednike i menadžment zadržali u prostorijama 7 sati, braneći im izlazak, bilo kakvu komunikaciju te rad. Za to vrijeme policajci su pretresali prostorije, kopirali hard diskove, izuzeli materijale u pokušaju da otkriju kako su novinari ovog portala dobili snimak u kojem premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović govori o kupovini poslanika za formiranje parlamentarne većine. Ovo je prvi put u povijesti Bosne i Hercegovine da je policija ušla u redakciju nekog medija. Pretres prostorija redakcije portala Kliks počeo je jutros u 8:30. Veliki broj medija čekao je ispred redakcije. Ovakav pretres medija u potrazi za izvorom informacija osuđen je od strane svih medijskih i novinarskih udruženja. Ne daju nam da uđemo, ne daju kolegama iz Kliksa da se javljaju na telefone. Pokušavali smo dobiti novinare, urednika, vlasnika Kliksa. Svi su oni nedostupni. I ovo nije dakle akcija pretresanja medija, ovo je pokušaj da se taj medij zaustavi u daljem radu. Ovo je atak na demokraciju. Mi smo sada u ovom času, u ovom trenutku, jutros pred Kliksovom redakcijom u policijskoj državi. Nakon nekoliko sati iz redakcije je pušten advokat Dino Sabri Hafizović, koji se jutros u redakciji Kliksa našao slučajno. Zašto nam nećete dati nikakvu izjavu? Unutra je policija i oni pregledaju kompjutere, pregledaju ladice, razgovaraju sa nekima tamo prisutnih ljudi i to je to. Policijski službenici iznosili su kutije sa materijalom koji su izuzeli iz redakcije. Nakon skoro 8 sati pretres je završen. Urednik Kliksa ispričao je kako su im ponudili ultimatum da otkriju ime izvora od kojeg je stigao sporni snimak ili da policija počne sveobuhvatan pretres. Na ovakav jedan način upadati u redakciju, prijetiti novinarima, tužbama i nekim zatvorskim kaznama je, rekao bih, u najmanju ruku besmisleno. Izvor nisu otkrili. Prvo su im oduzeti mobilni telefoni. Osim hard diskova sa svih računara koje su odnijeli, uzeli su CD-ove, USB-ove, neki drugi kancelarijski materijal koji nikakve veze nema sa onim što je predmet istrage. Većinu pretresa obavili su pripadnici MUP-a Republike Srpske, kaže Hadži Ahmetović. Ovim činom prekršili su osnovne zakonom zagarantovane slobode novinara, jer novinar ima pravo da ne otkrije izvor informacija, poručuje Hadži Ahmetović. Kaže i kako je moguće da Kliks podnese tužbu protiv pripadnika MUP-a Republike Srpske. Osim toga, mnogo je bitnije otkriti ko je taj snimak snimio i da li je bilo kupovine zastupnika nego vršiti pritisak na medije koji su objavili informaciju koju građani svakako imaju pravo znati, zaključuje Hadži Ahmetović.